Republički hidrometeorološki zavod upozorio da će na području Srbije i danas u svim krajevima biti veoma toplo vreme sa maksimalnom temperaturom od 34 do 38 stepeni Celzijusa. Od srede će na severu i zapadu biti malo svežije, a na jugu i istoku bit će veoma toplo vreme do subote 5. septembra sa najvišom temperaturom vazduha oko 35 stepeni Celzijusa. Danas će u Srbiji biti sunčano i veoma toplo vreme sa najvišom temperaturom od 35 do 38 stepeni. Najniža temperatura vazduha kretaće se od 14 do 24, a na severoistoku zemlje oko 27 stepeni, dok će vetar biti slab i umeren, pretežno jugoistočni. Najniža temperatura vazduha biće oko 24, a najviša oko 37 stepeni Celzijusa. U Srbiji će prema izgledima vremena za 7 dana do 8. septembra od srede do subote u većem delu biti pretežno sunčano i malo svežije vreme, a na jugu i istoku i dalje će biti veoma toplo. Uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje se ređa pojava kratkotrajne kiše ili pljuskova sa grmljavinom. U subotu uveče na severu, a u nedelju i ostalim krajevima očekuje se zahlađenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Od ponedeljka biće promenljivo oblačno, sveže i uglavnom suvo. Priliv hladnijeg vazduha na naše područje nastavilo bi se i početkom naredne sedmice, odnosno krajem prve dekade septembra. Tako bi maksimalne temperature 7. i 8. septembra vrlo lako mogle biti niže od 25 stepeni Celzijusa u većem delu zemlje. Od četvrtka se dakle očekuje priliv nešto svežeg vazduha iz centralne Evrope na naše područje, pa će maksimalne temperature biti nešto primjerenije početku septembra. U četvrtak i petak maksimalne temperature će i dalje biti više od 30, ali neće prelaziti 35 stepeni Celzijusa. Utorak će se zadržati stabilno vreme, dok će u sredu i četvrtak biti uslova za lokalne pljuskove, uglavnom u planinskim predelima, a u četvrtak i na severu zemlje.